Imam Ebu Hanifa rahimahullahu ta'ala, jedan od islamskih učenjaka kroz istoriju islama, isticao je i govorio Ida ja'e hadithu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa'ala l'ayni wal ras. Kada dođe hadith Rasula sallallahu alaihi wa sallam, to je jedan arapski izraz kojim oni izražavaju poštivanje, kažu stavljamo ga na oko i na glavu. To jeste, njemu počast izražavamo i prihvatamo ga i slijedimo ga. Wa iza jaa an وإذا جاء عن الصحابة فعلى العين والرأس kada dođe od ashaba mi to prihvatamo, riječi ashaba su isto tako hujja. وإذا جاء عن التابعين فنحن رجال وهم رجال, a kad dođe od tabina i mi smo ljudi a i oni su ljudi. To jeste, koristimo ijtihad, trudimo se da shvatimo šerijatske dokaze. Pa su ga pitali isto tako, šta ako se tvoje riječi suprotstavi riječima Allaha te bareke ve taala? On kaže utruku qawli li kitabillah, ostavite moje riječi zbog Allahove knjige. Šta ako se tvoje riječi suprotstavi riječima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? On im odgovara utruku qawli li hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ostavite moje riječi zbog hadisa Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Šta ako se tvoje riječi suprotstave riječima ashaba? Kaže utruku qawli li qawli sahabati, ostavite moje riječi zbog riječi ashaba. To su bile te generacije. Imam Šafi'i, već smo spomenuli i citirali njegove riječi gdje je rekao rahimahullahu ta'ala upućujući ummet, ukazujući ummetu na veoma važnu smjernicu u ovome, u ovom pogledu, lakad eđma'atil ummetu, ummet se složio, ulema ovoga ummeta, ala ennehu men istebanet lehu sunnetu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lejse bi ehadin en jedeaha li kavli ahad. Složili se islamski učenjaci da kada nekome bude sunnet Resula sallallahu alaihi ve sellem pojašnjen jasan, da nema pravo da ostavi to zbog riječi bilo koga drugoga ljudi. I njegove riječi su tako i da sahal hadis, kada dođe sahih hadis, to jeste u suprotnosti bi hilafi kauli, u suprotnosti sa mojim riječima, idribu bi kauli al-ha'it, udarite onda mojim riječima od zid, to jeste odbacite moje riječi a držite se hadisa Resula sallallahu alaihi wa sallam. Imam Malik u tome smislu stavio, govorio kullun minna yu'khadu wa yurad illa sahib hadha al-qabr, od svih nas se prihvata a i odbacuje, prihvata ako je ispravno i odbacuje ako je neispravno, osim sahibi ovoga kabura, to jeste Resula sallallahu alaihi wa sallam, kod njega nema mogućnosti neispravnosti. To je jedan veliki princip koji treba da budemo svi smjesni, posebno u vremenima iskušenja, posebno u vremenima razilaženja učenih, posebno u vremenima kada neki idu i traže fetve i kažu donijeli smo vam fetvu, kao da je riješeno pitanje, kao da je završeno, nema više o tome rasprave, iako znamo da je dotična fetva u suprotnosti sa sunnetom Resula sallallahu alaihi wa sallam. Ničija fetva ne može ohalaliti haram, niti može oharamiti halal. Možda taj mujtehid, taj alim koji je rekao tu fetvu, ima neke okolnosti zbog kojih je rekao, zbog kojih je to tako objasnio. Možda neko opravdanje ima kod Allaha tebareke ve teala.
Možda ima opravdanja i onaj koji ga slijedi, a ne zna nikoga bolje od njega. Ni učenijeg od njega, ni pobožnijeg od njega, niti ima sam mogućnosti da sobom nauči, sazna i otkrije. Dočin, kakvo je opravdanje onome koji zna, a traži druga mišljenja i druge stavove? Kakvo je opravdanje onoga koji slijedi nekog alima zbog toga što on daje te fetve ili što mu on odgovara zbog ovoga i onoga i tako dalje? Vallahi, u slijedjenju toga alima po tim principima neispravnim, kad alim i pogodi, a ovaj ga slijedi, ovaj neispravno postupio. I ovaj će imati grijeh za to. Zato što ga je slijedio po pogrešnom principu, a to je po principu ili nacionalnog, ili principu davanja ovih ili onih fetvi i tako dalje. Dakle, takvi nemaju, niti mogu da imaju opravdanja, jer je to poigravanje sa Allahom, te bareke ve taala vjerom, a to je vrlo opasno. Zbog ove vjere se živi i umiri, zbog ove vjere se radi, zbog ove vjere se trud i život i vrijeme ulaže, i zato ona je sveta i neprikosnovena. Čuvamo je više nego zjenicu oka svoga. Brinimo se o njoj i bojimo se iskušenja, jer šejtan radi i vreba, kako on, tako i njegove vojske, ljudi i džina. Molim Allah te bareke ve taala da nas sačuva svih iskušenja. Molim Allah te bareke ve taala da nas ojača i učvrsti u dini islamu i da nas učine doni koji su čvrsti i nepokolebljivi na siratu mustaqim, sa kojim je on tabaraka wa ta'ala zadovoljan. Kul qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'il muslimin min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma ma ba'd, prenosi imam Ahmed u svome musnedu, imam at-Tirmizi u svome sahihu, u hadisu koji spominje da je hasan od Ali ibn Hatima radijallahu anhu, da je čuo Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem kako uči kur'anski ajeti sure At-Taube: ittehadu ahbarahum ruhbanahum arbabe min dunillah, uzeli su svoje sveštenike i monahe za božanstva mimo Allaha. Reče tom prilikom Ali radijallahu anhu, koji je skoro bio primio islama, bio je kršćanin: inna lem na'budhum, Allahu poslaniće, mi ih nismo obožavali. Misleći da obožavanje koje je spomenuto u kur'anskom ajetu i uzimanje nekoga za božanstvo mimo Allah te bareke ve taala znači da su se, da su im sećdu činili, znači da su im se približavali žrtvovanjem kurbana i tako dalje. Dočim objasnimo Resulullah sallallahu alaihi ve sellem u kojem velikom vidu ibadeta su ih obožavali i uzimali božanstvima mimo Allah te bareke ve taala. Pa kaže: elem yekunu yuharrimuna ma ahalla Allah fatuharrimuna, zar nisu zabranjivali ono što je Allah dozvolio, pa ste i vi to zabranjivali tako? أَوَلَمْ يَكُونُوا يُحِلُّونَ مَا حَرَّمَ اللَّهُ فَتُحِلُّونَ, zar nisu dozvoljavali ono što je Allah haram učinio, pa ste i to dozvoljavali? قَالَ بَلَا, tako smo radili Allahu poslanici. فَتِلْكَ عِبَادَتُهُمْ, pa mu reče Resulullah s.a.v. e tako ste vi ibadet njima činili. Pokornost je veliki vid ibadeta. I zato smo rekli, neprikosnovena pokornost, osnovna pokornost pripada Allahu tebareke ve taala, i to je ibadet. Svaki drugi vid pokornosti može i mora samo iz tog vida pokornosti da proizilazi i niz čega drugoga. Pokornost Resulu sallallahu alaihi wa sallam prema odredbi i naredbi Allaha tebareke wa ta'ala, jer te pokornost Allahu tebareke wa ta'ala i Resul sallallahu alaihi wa sallam od sebe nije govorio. Pokornost roditeljima, po čemu?
potom je što je Allah tebareke ve teala to naredio, odredio i zato je to ibadet i poslušnost Allahu tebareke ve teala pokorno svojim pretpostavljanjima biva samo u pokornosti Allahu tebareke ve teala. Alal mar'il muslim an yasma'a wa yuti'a. Na čovjeku muslimanu je da sluša i da bude pokoran, malem yu'mar bi ma'siye, sve dok mu ne bude naređen grijeh. Fa iza umira bi ma'siye, fa la sam'a wa la ta'a. A kada mu bude naređena nepokornost Allahu tebareke ve teala, u tom slučaju nema ni slušanja ni pokornost. U drugom sahih hadisu koji je mutefek alejhi kaže Allahu poslanik alejhi salam: إنما الطاعة في المعروف. Pokornost biva samo u poznatom, u propisanom, u ispravnom, a nikako u neispravnom. To je mnogim odgovor za pitanja koja se postavljaju pred njih. Poslušnost pred postavljenima, poslušnost učenima može biti samo u poslušnosti Allahu tebareke ve teala i pokornosti njegovom Resulu sallallahu alejhi ve sellem. Nikako drugačije. Udovoljiš li njima, a ne Allahu, stavio si se u veliku opasnost za koju je pitanje hoćeš li ikako iz nje da izađeš.